Majica sa obilježima fudbalskog kluba Crvena zvezda bila je povod da sinoć u užem centru Podgorice grupa mladića brutalno pretuče maloljetnog Podgoričanina DR, koji je tom prilikom zadobio teške tjelesne povrede, nakon što je dječak, kako saznajemo, odbio da skine majicu po zahtjevu grupe nasilnika, počeli su da ga tuku, a nakon što je izgubio svijest, iscijepali su majicu i pobjegli. Među grupom mladića, kako saznajemo, bio je i 18-godišnji Laza Radulović, koji je nedavno hapšen zbog prebijanja maloljetnika u glavnom gradu. Iz uprave policije su nam potvrdili da je mladić, nakon što je saslušan u centru bezbjednosti, po odluci tužilaštva pušten na slobodu dok se prikupe ostali dokazi. Ovim povodom Udruženje roditelji i Akcija za ljudska prava pozvali su nadležne da sprovedu hitnu i temeljnu istragu kako bi se kaznili učesnici događaja u kojima su pretučeni tinejdžeri u glavnom gradu. Da se obrate javnosti i da u stvari ispitaju sve ove slučajeve i nakon toga saopšte javnosti, odnosno prethodna dva slučaja, ovaj od juče i ovaj od prije nepunih mjesec, šta se desilo, ko su oni koji su učestvovali u tome, šta su uradili, da li su odgovarali, na koji način su odgovarali i kako smo došli do toga da danas čujemo i na osnovu natpisa medija, ali u kontaktu sa roditeljima djeteta koje je pretrpjelo nasilje, da su oni koji su bili nasilnici u ovom slučaju slobodni. Ove nevladine organizacije pozvale su tužilaštvo da ispita i da li je neko od drugova nasilnika koji su prisustvovali događaju izvršio krivično djelo nepružanje pomoći, posebno imajući u vidu teške posljedice nasilja prema maloljetnoj žrtvi. Treba da se zapitate i da se zabrinete da li uopšte smijete dijete da pustite da se kreće ovim gradom ili bilo kojim gradom u ovoj zemlji, da razmišljate o tome da li će se možda nekome svidjeti ili ne svidjeti njegovo ponašanje, garderoba ili njeno, i da će pretrpiti torturu, jer ovo zaista može da se podvede pod torturu. Budući da se radi o 18-godišnjaku, u krivično-pravnom smislu se definiše kao mlađe punoljetno lice, objašnjava za Novu advokat Zdravko Begović. Očigledno je da sa tim dječakom ili mladićem treba ozbiljno porazgovarati, da ga treba podvrgnuti odgovarajućim socijalnim službama. Naravno, ne sumnjam da će tužilaštvo preduzeti sve potrebne mjere. Činjenica što je ponovio jedan takav događaj, vjerovatno će mu biti kao otežavajuća okolnost prilikom eventualnog sudskog postupka, ali kažem, to jeste slučaj koji upozorava. Ovaj slučaj ukazuje da je društvo propustilo da uradi dosta na polju prevencije, kaže za Novu Violeta Golubović, doktorantkinja socijalnog rada koja radi u Centru za socijalni rad. Pored edukovanja i prevencije, mi se sada bavimo intervencijom i ono što je simptomatično jeste da mi u okviru normativnog okvira Crne Gore nemamo klasifikovano, odnosno naš normativni okvir ne prepoznaje vršnjačko nasilje kao neko od, da kažem, nekih prestupa, odnosno povrede zakona, već se takvi incidenti podvode bliže nekom prekršajnom zakonu, nekom dijelu koje je već kvalifikovano u prekršajnom zakonu ili eventualno zakonu o postupanju prema maloljetnicima. Povodom ovog slučaja oglasili su se iz Centra za građansko obrazovanje, pozvali su nadležne da sprovedu temeljnu istragu u odnosu na ovaj slučaj, ali i da posvećenije pristupe procesuiranju maloljetnih delikvenata i nasilnika.